Pratite vesti televizije 4S sa teritorije Jablaničkog okruga. Moje ime je Bratislav Lekić, a ovo su najvažniji događaji dana. U Vučju danas održana manifestacija Dani kruške i to šesta po redu. Učestali požari na teritoriji Vlasotinačke opštine zbog paljenja niskog rastinja. Danas proslavljamo Preobraženje Gospodnje. U Vučju je danas održana manifestacija Dani kruške i to šesti put po redu. Ova manifestacija ima za cilj promociju poljoprivrednih proizvoda i ove kulture po kojoj je vučjanski kraj prepoznatljiv. Ovom dešavanju prisustvovao je i gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Prisutnima se obratila u ime lokalne samouprave Jelena Stanković, član gradskog veća. Ona iznela podatak da je od ukupne površine zasada pod kruškom preko 530 hektara, što iznosi oko 10% od ukupne površine pod zasadom ovog voća u Jablaničkom okrugu. Stankovićeva je naglasila da se ovakve manifestacije organizuju u cilju promocije poljoprivrednih proizvođača i njihovih proizvoda. Lokalna samouprava, kako je rekla Jelena Stanković, se trudi da poljoprivrednim proizvođačima pruži finansijsku podršku koja će im olakšati rad. U tom cilju prošle godine grad Leskovac rebalansom budžeta planiranih 30 miliona za subvencije povećao je na 34,5 miliona. Od 2013. godine utrošeno je ukupno 216,5 miliona dinara za preko 6300 subvencija za poljoprivrednike. Ove godine naši domaćini su voćari iz Vučja i okolnih mesta. Cilj današnje manifestacije je zapravo promocija poljoprivrednih proizvođača i njihovih proizvoda. Istovremeno, grad Leskovac se zaista trudi da pruži finansijsku pomoć poljoprivrednim subjektima, pa tako je zapravo od prošle godine rebalansom budžeta od ukupne sume koja je izdvojena za subvencije od 30 miliona dinara povećana suma na 34,5 miliona dinara. A od 2013. godine ukupna suma koja je izdvojena za subvencionisanje je 216,5 miliona dinara i to za preko 6300 subvencija. Takođe, grad se zaista trudi da premosti sve probleme i da poboljša uslove poljoprivrednim subjektima, pa tako je u atarske puteve, komasaciju i elektrotifikaciju polja uloženo čak preko 250 miliona dinara. Također napomenula bih i ono što je gradonačelnik dr. Goran Cvetanović najavio, da je jako izvesna i rekonstrukcija puta Leskovac-Vučje, a također i pohvalno da je juče krenula i sanacija Šajnorvačkog kanala, koja će biti jako pogodna, odnosno zbog poplava, jako pogodna za taj kraj. Predsednik Saveta mesne zajednice Dejan Pešić zahvalio se gradonačelniku Goranu Cvetanoviću i lokalnoj samoupravi na podršci koju pružaju poljoprivrednim proizvođačima. Velika mi je čast da u ime mesne zajednice Vučje pozdravim sve prisutne na današnjoj već tradicionalnoj manifestaciji Dani kruške u Vučju. A pre svega bih se zahvalio svim poljoprivrednim proizvođačima koji su danas doneli svoje proizvode ovde izloženi. Kruška je i u šljivu najomiljenije voće kod Srba. Zbog višenamenske primene, kao konzumno voće u obliku kompota, kao sušeno voće, a najviše kao destilat u obliku voćne rakije. Opština Leskovac je zbog pogodnih klimatskih uslova opština sa najvećom površinom voćnjaka pod kruškom u Srbiji. Takođe, opština koja ima preko 3000 hektara pod zasadima raznog voća, po čemu je uz ramu zrame sa opštinama Grodskom, Smederevom i Čačkom. Velike površine pod kruškom se nalaze ovde i u porečanskom kraju, koje daje dobre prinose kako po kvalitetu, tako i po kvantitetu. Nažalost, ova godina je loša za krušku. Nadamo se da će sledeća godina biti mnogo bolja. U okviru Dana kruške organizovano je takmičenje u brzoj pripremi krušaka za kompot, na kome je pobedila Vesna Golubović. Imamo iskustvo u kuhinju. Što se tiče kuhinje, tu mi nema mi ravne, to znaje i moja prijateljica. Da li će biti ove godine kompot od kruške, budući da je kruška slabo rodila? Pa, biće, sigurno biće. Pošto se ja angažujem da bude što više tog našeg domaćeg proizvoda.
Novoj manifestaciji dodeljene su i nagrade za najveću površinu na kojoj se uzgajaju kruške, za najlepšu gajbu krušaka, za najbolju rakiju i za najmlađeg uzgajivača kruške. Danas održana javna rasprava programa gasifikacije grada Leskovca. Danas je u sali Skupštine grada održana javna rasprava nacrta programa gasifikacije grada Leskovca za period od 2021. do 2025. godine. Prisutnima je predstavljen nacrt programa gasifikacije grada. Nakon uvodne reči Saše Mladenovića, šefa Odeljenja za društvene delatnosti i lokalni razvoj, nacrt programa gasifikacije grada predstavio je koordinator tima za izradu Miloš Ilić, član gradskog veća. Koordinator tima za izradu nacrta programa gasifikacije grada Leskovca istakao je važnost ovakvog strateškog dokumenta i da je jedan od osnovnih uslova za dolazak investitora, ali da također ne treba zaboraviti i ekološki aspekt kao veoma bitan kada govorimo o zagađenju vazduha. Uvid u nacrt programa gasifikacije grada zainteresovani građani su mogli izvršiti preko zvanične stranice grada Leskovca. Prisutni su svojim učešćem, predlozima i sugestijama doprineli izradi kvalitetnije verzije teksta. Nakon završene diskusije konstatovano je da su neophodne minimalne izmene samog dokumenta i zaključeno da se nacrt programa gasifikacije grada Leskovca za period od 2021. do 2025. godine može poslati na usvajanje Skupštini grada koja će se održati u narednom periodu. Javnoj raspravi prisustvovali su direktori javnih i javno-komunalnih preduzeća, rukovodioci odeljenja gradske uprave grada, tim za izradu programa gasifikacije grada i građani. Održan sastanak sa vlasnikom firme Progen Solutions. Danas je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović održao sastanak sa Vladimirom Prokopovićem, jednim od najuspešnijih mladih preduzetnika ne samo u Leskovcu, već i šire. Prokopović, koji je dobitnik oktobarske nagrade grada Leskovca, medalje za 2016. godinu, osnivač je i vlasnik firme Progen Solutions sa zvanjem doktora nauka stečenim u Nemačkoj. Iako je Prokopović tokom školovanja u inostranstvu imao brojne ponude da karijeru nastavi i u najvećim svetskim metropolama, on se 2016. godine vratio u svoj grad kako bi stečeno znanje počeo da primenjuje u praksi u Leskovcu. Tokom sastanka na kojem je Prokopović iznao svoje planove za dalji razvoj i proširenje preduzeća, gradonačelnik je pohvalio ne samo znanje, stručnost i inovativnost, već i humanost i lokal patriotizam koji krase ovog mladog momka koji je u jeku pandemije institucijama grada donirao 20.000 litara natrijum hipohlorida. Gradonačelnik je ovom prilikom pohvalio još jednu kompaniju Leskovačke hemijske industrije DCP Hemigal koja je tokom pandemije virusa korona pomagala zdravstvenim institucijama i nadležnim odeljenjima gradske uprave, dok je u toku prvog talasa pandemije porodica Denić uplatila 1.000.000 dinara na donatorski račun grada Leskovca, čime su dali dodatni doprinos borbi protiv zarazne bolesti COVID-19. DCP Hemigal, nosilac oktobarske nagrade grada Leskovca za 2018. godinu, je adaptaciju magacina i proširenje proizvodnje, odnosno otvaranje novog proizvodnog pogona i energetsku efikasnost zgrada započeo i u nju uložio oko 500.000 evra, što će dodatno unaprediti poslovanje. Gradonačelnik je napravio paralelu između Vladimira Prokopovića i Igora Denića, koji i pored mnogobrojnih poslovnih obaveza deo svog vremena posvećuju mladim i talentovanim ljudima u svom rodnom gradu. Vladimir Prokopović kao predsjednik Komisije za dodelu nagrada Fonda za mlade talente, a Igor Denić kao član Upravnog odbora Rukometnog kluba Dubočica 54. Zbog paljenja niskog rastinja na teritoriji Vlasotinačke opštine učestali su u poslednje vreme požari.
Na teritoriji Vlasotinačke opštine vatrogasci iz Vlasotince i Leskovca gotovo svakodnevno gase po jedan ili dva požara koji izbijaju zbog paljenja niskog rastinja. U prethodna dva dana dogodila su se dva veća požara, jedan u Crnatovu i drugi u Kruševici u mahali Livađe. U Kruševici su požar gasila četiri vatrogasna vozila, a gorela su vikendica i još dva pomoćna poljoprivredna objekta, kao i skoro 15 hektara zemlje. U Crnatovu je također zbog paljenja niskog rastinja gorela veća površina šuma i livada i tamo se intervenisalo sa tri vozila. Načelnik štaba za vanredne situacije Ivan Stanković upozorava na opasnost od nesavesnog ponašanja pojedinaca koji pale suvo rastinje. Građani moraju da shvate koliko su ovakve situacije opasne i ne dešavaju se samo nekom drugom. Ljudski faktor je u čak 95% slučajeva uzrok požara i ja apelujem na savest svakog građanina da ne pribegava ovakvim vidovima uništavanja niskog rastinja, kaže Stanković. Za uhvaćene počinioce ovakvih dela predviđene su i visoke kazne. Na području Jablaničkog okruga prema najnovijim podacima 23 osobe obolele su od virusa COVID-19, a od tog broja 13 u Leskovcu. U posljednja 24 sata od 226 rezultata, od čega za grad Leskovac 138, 23 rezultata su sa pozitivnim nalazom. 13 lica su sa teritorije grada Leskovca, 3 lica sa teritorije opštine Vlasotince, 4 sa teritorije opštine Medveđa i 3 lica sa teritorije opštine Bojnik. Struktura 7 zaposlenih lica, 6 penzionera, 7 nezaposlenih, 1 student i 2 učenika. Trenutno se čekaju 3 rezultata iz laboratorija sa područja Jablaničkog okruga. Na dan 18.8. ove godine ukupno je dato 83. takozvanih booster doza vakcina na teritoriji Jablaničkog okruga, od toga 52 na teritoriji grada Leskovca. U Leskovcu će se uskoro snimati film o Mihajlu Obrenoviću. Saša Mogorović, producent filma Bilo jednom u Srbiji, je danas u društvu poznatog režisera Milorada Milinkovića boravio u Leskovcu kako bi između ostalog obišli Grdelicu i neka od mesta na kojima je film o srpskom Manchesteru sniman. Nakon obilaska oni su se sastali sa gradonačelnikom Goranom Cvetanovićem kako bi ga upoznali sa novim projektom, jer imaju nameru da jedan deo realizuju u Leskovcu. Film koji će nositi naslov Što se bori misli moje, inspirisan je likom i delom Mihajla Obrenovića i govori o posljednjih 7 dana života ovog srpskog vladara koji je obeležio 19. vek. Planira se da snimanje počne tokom jeseni. Sutra će se u Vučiju održati promocija 5. broja zbornika Slapovi Vučjanke. U Art galeriji Doma kulture u Vučiju sutra će biti održana promocija 5. po redu zbornika pesama Slapovi Vučjanke. Kako je u izjavi za televiziju 4S kazao urednik književnog programa Doma kulture u Vučiju Nebojša Krstić, ovaj zbornik poezije je kvalitetan i dobar, jer je u periodu svetske pandemije koronavirusa podstakao stvaraoce da pišu i iskažu svoju punu kreativnost. Krstić dodaje da je ovo međunarodni konkurs, jer osim pesnika iz Srbije i ex-ju Republika, svoje radove poslali su i pesnici iz Evrope, a zabeleženo je i učešće jednog iranskog stvaraoca. Na konkursu prijavljena 52 rada, a on njima je odlučivao tročlani selekcioni žiri. Nebojša Krstić podvlači da ovaj zbornik radova daje podjednaku šansu mladim neafirmisanim autorima i oni koji su se potvrdili svojim stvaralaštvom i da za Vučije predstavlja neprocenjivu vrednost. Pa za nas ovdje trenutno u Vučiju i okolini i u Leskovcu je velika stvar. Samim tim što promovišemo poeziju, promovišemo i neafirmisane ljude, ljude koji nisu dokazani, a ovaj jedini način da preko onog materijala koji su poslali preko pesama, da sebe iskažu i kreativno i pesnički i umetnički na najbolji mogući način. I to je najveći benefit ovog konkursa koji je krenuo još 2014. godine i ovo je šesti konkurs, a peti zbornik koji smo izdali. I velika je čast što inostrani pesnici dolaze i javljaju se na konkurs. Da, uvek su se javljali.
i to je zaista nama velika čast ovde i u Vučju, naravno i u Leskovcu, što su se ljudi javljali svih ovih godina i oni vide da je ovaj konkurs jako nepristrasan i da su nagrade zaista određene po kvalitetu, a ne po kvantitetu. Znači, vi ste svojevrsni ambasadori Vučja. Pa, tako reći, eto, mi se trudimo da to jednostavno se održi ovaj konkurs i da bude i za sledeće generacije koje će afirmisati mlade ljude koji tek ulaze u svet i proze i poezije i književnosti. Početak manifestacije sutra je u 20 sati. Organizatori pozivaju sve ljubitelje poezije da dođu i uživaju, a da svojim prisustvom ulepšaju ovaj mali jubilej. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas proslavljaju preobraženje gospodnje. Današnji praznik posvećen je sećanju na događaj Hristovog preobraženja na gori Tavor, kada on najavljuje svoje potonje, stradanje i slavu. Praznik preobraženja gospodnjeg, koji se u pravoslavlju ubraja u 12 velikih Hristovih praznika, obeležava Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici. U crkvi se na preobraženje, u znak zahvalnosti Bogu, na plodovima koje daje zemlja, osvećuje grožđe i deli narodu, a u krajevima gde nema grožđa drugo voće. Praznik preobraženje gospodnje posvećen je trenutku kada se, kako kaže hrišćansko predanje, Hristos na gori Tavor pred apostolima preobrazio i zasijao kao sunčeva svetlost. Tada se Hristu i apostolima javio Mojsije i Ilija, koji su govorili sa gospodom o njegovoj smrti u Jerusalimu, piše u verskim knjigama. Svaki praznik i njegovi običaj su vezani i za godišnje doba. Zato se u narodu obično kaže da od preobraženja uglavnom više nema velikih vrućina. Takođe se nekad verovalo da je preobraženje poslednji dan za kupanje u rekama. Narednih dana sunčano, ali prijatno vreme, kažu sinoptičari. Sutra se očekuje pretežno sunčano, slab, umeren severozapadni vetar. Najniža temperatura od 11 do 16, najviša dnevno od 28 do 31 stepena. U subotu pretežno sunčano i toplo. Na krajnjem jugu i jugoistoku zemlje promenljiva oblačnost uz moguću pojavu kratkotrajne kiše ili pljuskova s grmljavinom. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 14 do 18, najviša dnevno od 28 do 32. Stepena. Na kraju vesti da se još jednom podsjetimo na najbitnije događaje koji su obeležili današnji dan. U Vučju danas održana manifestacija Dani kruške i to šesta po redu. Učestali požari na teritoriji Vlasotinačke opštine zbog paljenja niskog rastinja. Danas proslavljamo preobraženje gospodnje. Ovo su bile vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.